Večeras u 19 časova u Italijanskom institutu za kulturu Kneza Miloša 56 nastupiće kvintet Tango Ango. Ovaj kvintet osnovale su 2013. godine mlade akademske umetnice uz saradnju i podršku instituta Tango Natural iz Beograda. Čine ga Sonja Lukić, klavir, Ljubica Damčević, violina vokal, Jelena Adamović, violina i Dušica Luković, harmonika i Katarina Kamber, kontrabas. Tango muzikom počele su da se bave još u srednjoškolskim danima, svirajući u orkestru Tango Juventud pod dirigentskom palicom bandoneoniste i profesora Aleksandra Nikolića. Već 2007. godine sa pomenutim orkestrom osvajaju i nagradu na takmičenju u italijanskom gradu Castelfidardo u kategoriji za muziku Astore Piazzolle. Nakon toga karijere im se razvijaju odvojeno, međutim nekoliko godina kasnije ove dobitnice brojnih pojedinačnih muzičkih nagrada formiraju kvintet Tango Ango, koji pored muzike Astora Piazzolle izvodi tradicionalne tango numere kompozitora Carlosa Gardela, Anibala Triola, Osvalda Pugliesea i Francisca Canara. Večeras u 19 časova nastupaju u Italijanskom institutu za kulturu. Mi ćemo slušati muziku Astora Piazzolle i to njegovu kompoziciju Milonga dell'Angel u izvođenju upravo ansambla Astora Piazzolle.